Danas je istekao rok za obnovu ili prvu registraciju poljoprivrednog gazdinstva, što je uslov da poljoprivrednici u Srbiji dobiju bilo kakvu subvenciju. Uz regresirano gorivo i mineralno đubrivo za setvu, iz Ministarstva poljoprivrede najavljuju i povoljne uslove kreditiranja. Naime, narednog četvrtka bit će potpisani ugovori sa komercijalnim bankama, tako da će najavljeni krediti za poljoprivredu operativno krenuti krajem iduće nedelje, saopštio je ministar Glamočić. Krediti za stočarstvo će biti sa kamatnom stopom od 4% na dinarska sredstva, 3 godine povraćaja, godinu dana grejs perioda i za grla stoke koje se kupe, znači bit će 100% pokriveno osiguranje od strane ministarstva, što znači da neće biti rizika. Znači mislim da se povoljni kredit i nema devizne klauzule. Znači nije vezano za euro, tako da mislim da se bolji kredit na tržištu ne može naći. Ono što je važno reći, imamo, ne mogu reći neograničen fond sredstava za te kreditne namene, ali otprilike tako doći. Znači imamo dovoljno sredstava, na koji način? Tako što smo naplatili kredite iz 2005. godine. Za mene je to malo bilo čudno kad sam došao u ministarstvo, ali s druge strane mi je obradovalo, znači imamo izvor za finansiranje tih. Tako da kako naplaćujemo stare kredite, tako imamo nova sredstva za angažovanje za nove kredite. Tako da će to biti kreditna linija koja će biti prisutna narednih godina. Ovo je za fizička lica do 5 miliona dinara, za zadruge do 15 miliona, ali od jeseni kada dobijemo i očekujemo, radimo sad trenutno, pregovaramo sa Arabskim Emiratima na drugoj tranši kredita od 100 miliona dolara, koja će biti ne za navodnjavanje samo, nego će biti za izgradnju farmi, prerađivačkih kapaciteta, znači sve ono što je potrebno u poljoprivredi, plastenika, staklenika i tako dalje. Mi ćemo delom ove sredstva još kod pomoći da dobijemo još povoljniju kamatnu stopu i ti krediti će biti na raspolaganju i firmama i poljoprivredi i bit će dugoročniji. Biće na rok godina, znači da računamo 7, 10 pa možda i više godina. Uprava za poljoprivredno zemljište raspisala je i konkurs kojim se utvrđuju uslovi i kriterijumi za dodelu sredstava za izvođenje radova na zaštiti, uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, odnosno nova investiciona i druga ulaganja. Sredstva za realizaciju ovih radova se obezbeđuju iz budžeta Republike Srbije u ukupnom iznosu od 150 miliona dinara i u visini učešća do 100%.